Pirotski radnički je po ko zna koji put u svojoj bogatoj istoriji na novom početku. Posle ispadanja iz prve lige treba formirati novu ekipu, a velika armija navijača, naravno od belih, očekuje ekspresan povratak u prvu ligu. Na prvoj prozivci igrača za novu sezonu koju je obavio novi stari trener Marko Vidojević, 15 igrača. Iz prošle sezone samo mladi Stojanov i Kamenović. Petrović se vratio iz Sinđelića, dva nova lica bili su golmani iz Niša Stojiljković i Ivanović i nekoliko igrača iz Zonaša iz okruga, predvođeni iskusnim Ćirićem. Ekipa bi trebalo da se kompletira narednih dana. Pred nama je nova sezona, okupili smo igrače, ono što je uprava kluba donela kao neku odluku u konsultaciji sa novim šefom stručnog štaba, to je da okupimo svu pirotsku decu koje su igrala van Pirota, da im ove godine damo šansu, evo počinjemo pripreme sa njima. Imamo još nekoliko igrača iz prošle sezone, naših starih iskusnih igrača kao što su Filić Tolić, Bojan Dojkić, Božidar Mančić, Nemanja Petrov. Sa njima smo napravili neke inicijalne dogovori. Oni su danas došli sa odmora. Sutra ćemo nastaviti razgovore. Ja očekujem da se u narednih dan, dva i oni pojavi i priključe ekipi. Pregovorimo sa još nekoliko igrača. Očekujemo dosta ove sezone. Imamo cilj i nadamo se najbolje. Ono što se svi, verovatno i vi i svi naši građani nadaju, to je da će konačno biti dozvoljena publika na utakmicama, na fudbalskim utakmicama i da ćemo eto od prvog kola imati publiku, imati podršku za naš tim. Marko Vidojević je sjajan trener i vratio se na mesto uspeha. Iako je radnički ispao iz prve lige, nije se dvoumio kada je stigao poziv da se vrati u Pirot. Uvek je specifična situacija, uvek je teško kad se izgubi status i to su neke stvari koje dosta poremete i mnogo ozbiljnije klubove od radničkog, da budemo objektivni, ali eto, uhvatit ćemo se u koštac sa svim tim problemima. Radnički uvek mora, pogotovo u rangu takmičenja, imati ozbiljnu ambiciju, imati ambiciju da se vrati tamo gde je bio. Poziv gospodina Ćirića, predsjednika kluba, je došao, razgovarali smo, videli smo se dva puta, eto, našli smo na kraju taj zajednički jezik i evo, danas počinjemo da radimo, nadamo se da ćemo u nekom narednom periodu uspeti da napravimo dovoljno da budemo konkurentni ili bar jedni od glavnih konkurenata za najviši plasman. Uz iskusni igrači iz Pirota, koji će se, nadamo se, uskoro priključiti pripremama, već se pregovara i o dovođenju pojačanja. Prelazni rok jeste dug, ali treba reagovati brzo. Vidović se nada da će najveći deo ekipe biti kompletiran u narednih 10 dana. U svakom rangu takmičenja ima puno poziva, ima puno ponude. Nije da kažem nećemo odbiti nikog, naravno, ali eto, neki momci za koje smo dobili neke preporuke da možda mogu da daju neki, kažem, kvalitet, da nam pomognu, oni će biti tu jedno vreme sa nama. Ali ja se nadam da ćemo to napraviti u 7 do 10 sledećih dana. To bi bila neka moja želja, da se ne povlači to da mi neko dolazi 10 ili 5 dana pred prvenstvo da se proba, to nećemo raditi, ali kažem da će ih biti, što iz Niša, što iz Beograda, što iz drugih gradova, bit će ih sigurno, tako da Želimo da što pre i što je bolje moguće napravimo tu selekciju, ali kažem, dosta je kompleksna. U stručnom štabu će uz Vidovića biti Bratislav Savić i Ivan Đunić, a Vidović očekuje da će biti priključen još jedan bivši as Belih. Prvu trening utakmicu Beli će odigrati već 17. jula, a nova sezona počinje sredinom avgusta.